Što ste danas ovdje sa nama, ja sam Vasko Aković, rukovodilac regionalnog centra granične policije Centar u sektoru granične policije Crne Gore. Nalazimo se na graničnom prelazu Božaj, koji je jedan od šest graničnih prelaza za drumski saobraćaj u regionalnom centru granične policije Centar. Kao što znate, odlukama nacionalnog koordinacionog tima, svi granični prelazi u Crnoj Gori bili su zatvoreni za međunarodni putnički saobraćaj, dok se teretni i robni saobraćaj odvijao nesmetano, a sve u cilju sprečavanja širenja zaraznih bolesti. Kako je novonastala situacija zahtijevala otvaranje graničnih prelaza, tako su i službenici uprave granične policije spremno dočekali otvaranje graničnih prelaza. Koliko je značajan granični prelaz Božaj za Crnu Goru, pokazat će neki uporedni podaci koje sam pripremio za vas i nećete mi zamjeriti da ih pročitam. Znači, u prošloj godini, 2019. godini, imali smo 1.942.543 putnika, a 654.683 vozila na ovom prelazu. Što se tiče uporednih podataka za prvi 5 mjeseci ove godine, broj putnika se smanjio za 46%, a broj vozila za 38%. Što se tiče uporednih podataka za mjesec maj 2019. i 2020. godine, imamo situaciju da je broj putnika smanjen za 93%, a broj vozila za 83%. Ono što nas raduje je činjenica da od juče, od otvaranja graničnih prelaza, imamo povećanu frekvenciju putnika, tako da je na jučerašnjem danu, znači u Crnu Goru preko graničnog prelaza Božaj, ušlo 984 vozila. To je 47% manje u odnosu na prošlu godinu, a ušlo je također 2170 putnika, što je 57% manje u odnosu na prošlu godinu. Kako ovaj centar ima više graničnih prelaza, volio bih da vas upoznam da je juče stranih državljana ušlo u našu teritoriju na Ilino brdo 260, na Štjepan polje 216 i na granični prelaz Krstac 16. Znači, novim odlukama nacionalnog koordinacionog tijela omogućeno je da građani, odnosno rezidenti država u kojima je stopa zaraženosti manja od 25 na 100.000 stanovnika, da nesmetano ulaze u Crnu Goru. Također je i dozvoljen prevoz putnika u saobraćaju iz ovih država. Nije dozvoljen dolazak građana, odnosno rezidenata iz država koje se ne nalaze na pozitivnoj listi. Pozitivnu listu sačinjava Institut za javno zdravlje i on ju ažurira svakih 7 dana. I mogu reći da uprava policije i službenici granične policije dali su značajan doprinos u borbi protiv koronavirusa. Na račun toga imamo ovako pozitivne rezultate. Granična policija kao i uprava policije spremno dočekuje turističku sezonu i sve turiste. Crna Gora je stabilna, sigurna, bezbjedna destinacija. Pozivam sve turiste koji žele da dođu u Crnu Goru, da će biti dobro dočekani, da će policija potruditi da budu bezbjedni, a granična policija će se potruditi da na graničnim prelazima bude što manjih zadržavanja i da bezbjedno uđu i izađu iz Crne Gore. Hvala.